Policijski službenici Agencije za istrage i zaštitu u operativnoj akciji kodnog naziva Bond danas su na području Banja Luke i Tuzle lišili slobode 4 osobe zbog postojanja osnovane sumnje da su počinile krivično delo, organizovani kriminal u vezi sa krivičnim delom, krijumčarenje i nedozvoljeni promet akciznih proizvoda, a sve u vezi sa članom 54 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine produženo krivično delo. Navedene osobe se sumnjiče da su duži vremenski period vršile nedozvoljen međunarodni promet cigareta s ciljem sticanja protivpravne imovinske koristi, tako što su cigarete nabavljali u Crnoj Gori i Srbiji, a zatim ih krijumčarili u Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku.